Dobar dan, poštovani gledaoci. Slijedi novo izdanje Hronike Trebinja. U narednim minutama ostanite sa nama i pogledajte koje su to aktuelnosti obilježile naš grad u proteklih nekoliko dana. Preduzeće hidroelektrane na Trebišnici proslavilo je krsnu slavu Ilindan. U crkvi Svetog proroka Ilije na Bilećkom jezeru služena je liturgija i lomljenslavski kolač. U prisustvu zaposlenih, ali i vjernika. U ovom preduzeću su zadovoljni ostvarenim rezultatima u ovoj godini, koju su obilježile brojne investicije. I hidrološka situacija je mnogo povoljnija u odnosu na prethodnu godinu. Slava preduzeća prilika je da se sumiraju rezultati i ono što je urađeno u tekućoj godini. U hidroelektranama na Trebišnici mogu biti zadovoljni. Do sada je proizvedeno 820 gigavat časova električne energije. Tokom remonta dvije termoelektrane, HET je bio na usluzi kompletnom sistemu i dokazao da je ovo preduzeće garant stabilnosti elektroenergetskog sektora Republike Srpske. Što se tiče našeg plana ukupnog u ovoj godini, on iznosi nekih 1270 gigavat časova električne energije i moram da kažem zaista da je on ambiciozan, ali ambiciozan je u skladu sa našim potrebama. Ako posmatramo proizvodnju do sada ostvarenu u odnosu na ovaj ukupni plan za ovu godinu, mi smo na nekih 65%. Tako da dinamika i planiranje za remontne radove koje dolaze u septembru ide u skladu sa potrebama, nema nikakvih problema i maksimalno smo angažovani za potrebe sistema. Za razliku od prošle godine, koja je bila jedna od najsušnijih, što je donijelo i brojne probleme, situacija je ove godine mnogo bolja. To govori i trenutna kota Bilećkog jezera koja iznosi 384,45 metara i 6 metara je iznad planiranog, što ne čudi s obzirom da je do sada u slivnom području rijeke Trebišnice palo 1000 litara kiše po metru kvadratnom. S obzirom na potrebe tržišta, agregati u sistemu hidroelektrana na Trebišnici su maksimalno angažovani. Ono što je prošle godine bilo činjenično stanje jeste da nama 8 mjeseci nije pala jedna kap kiše u takvim uslovima. Složit ćete se, vrlo je teško raditi. Na nama jeste da mi obezbijedimo raspoloživost agregata u sistemu hidroelektrana na Trebišnici i da na neki način redovno vršimo naše godišnje remontne aktivnosti. A ove ostale uticaje na koje ne možemo uticati jednostavno ne zavise od nas. Ono što svakako je ova godina dijametralno suprotna u odnosu na prošlu, kada smo imali vrlo lošu hidrologiju, pa evo podatka radi, u prošloj godini do 10. novembra je palo 45% očekivanih padavina u slivnom području rijeke Trebišnice za čitavu godinu. Međutim, te padavine pred sam kraj godine su uslovile da mi početak godine dočekamo sa nekom planskom kvotom i da imamo dobar temelj za ovu godinu. Tako da su te nove padavine koje su nastavljene u januaru, februaru dodatno oporavile hidroakumulaciju Bileća. Povodom slave HET-a u crkvi Svetog proroka Ilije na Bilećkom jezeru služena je liturgija i lomljen slavski kolač u prisustvu zaposlenih, ali i brojnih vjernika. Danas se okupilo dosta vjernika, dosta kolega, naša uprava, sveštenstvo, monaštvo, tako da smo potpuno zadovoljni sa odzivom i organizacijom. Ovo je godina i velikih investicija za hidroelektrane na Trebišnici. Završen je zatvoreni bazen i šetalište na izvorištu Vrelo oko. Planiranom dinamikom teku radovi na mostu na budućoj velikoj obilaznici, kao i nastavak radova na hidroelektrani Dabar, jednom od najznačajnijih projekata u Republici Srpskoj. Na Vučijem dolu na granici Crne Gore i Hercegovine obilježena je 147. godišnica Vučedolske bitke, a u hramu Svetog sveštenog mučenika Atinoge na svetu arhijerejsku liturgiju su služili episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski Dimitrije i episkop Budimljansko-Nikšićki Metodije. Thank you.
zaista danas veliki dan što se tiče opštine Nikšić i grada Trebinja, dakle zvanično potpisujemo bratimljenje, to je samo verifikacija naših inače dobrih odnosa, pogotovo u posljednjih dvije godine. I evo upravo ovdje na Vučijan dolu, dakle gdje se odigrala i velika bitka koju su Hercegovci i Crnogorci vodili protiv Turaka, jedna od najvećih srpskih pobjeda. I posle je spjevana ta čuvena pjesma "Oj krvavi Vuči dole, odavno te Srbi vole", a evo danas ovom službom ovdje u hramu i svime što se desilo mi smo poručili da Vuči dole volimo i u vječnosti, zajedno sa svim našim precima koji su se ovdje borili. I eto, šaljamo jednu dobru poruku da poštujemo ono što je naša tradicija, da braća ostaju braća i da eto poštujemo i te evropske principe gdje treba da se ruše granice i prepreke koje stoje između nas u cilju što bolje kulturne, ekonomske i svake druge saradnje. Tako da zaista veliki dan, evo, ja sam zaista srećen i zadovoljen što kao predsjednik opštine Nikšić imam priliku danas da potpišem u ime opštine Nikšić ovo bratimljenje. Pa evo, iskreno uz blagoslov vladike Metodija i vladike Dimitrija, danas smo potpisali sporazum opština Nikšić i grad Trebinje, ali kao što je rekao moj kolega Marko, mi smo već u prethodnom periodu imali itekako dobru saradnju, imamo dobru saradnju, ali ipak kada ozvaničite to djeluje drugačije i nije slučajno, upravo smo se dogovarali termin kada bi to najbolje trebalo i moglo da bude, odlučili smo da to bude upravo na današnji dan, da jednu poruku pošaljemo snažnu, da su se naši preci borili zajedno i da mi danas u miru treba da radi zajedno. Znači, veliki je blagoslov na svima nama, ništa se ne podrazumijeva, nego upravo mi trebamo da damo doprinos da vide i naša djeca, naši potomci, da vide da smo složni, da smo jedinstveni, da smo zajedno i nema brige za budućnost. Ono što je također veoma važno, mi u narednom periodu planiramo da nastavimo da povežemo još snažnije, još čvršće i kulturu, i sport, i privredu, bez obzira što su tu blizu jedan drugog i opština Nikšić i grad Trebinje i granica postoji, ali ako mi na neki način damo opet i tu naš doprinos, granica može da bude, ali isto tako možemo je da je zanemarimo i čekamo, jedva čekamo trenutak da ona se na neki način zvanično izbriše. Policijska uprava Trebinje i Centar za socijalni rad održali su informativni sastanak povodom obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv trgovine ljudima. Sa skupa je poručeno da na području koje pokriva Policijska uprava Trebinje nije bilo evidentirane trgovine ljudima. Povodom obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv trgovine ljudima, Policijska uprava Trebinje zajedno sa Centrom za socijalni rad održala informativni sastanak. Iz Policijske uprave Trebinje istakli su da na području koje pokriva ova uprava nije bilo evidentirane trgovine ljudima, kao ni slučajeva trgovine djecom u proteklih godinu dana. Današnji sastanak je više onako, kako da kažem, nekako informativan, s obzirom da smo danas tu da razmijenimo neka iskustva koja smo imali u prethodnih godinu dana, da razgovaramo o aktivnostima koje treba da realizujemo u skladu s akcionim planom Vlade Republike Srpske za suprotstavljanje trgovinu ljudima. Što se tiče samog krivičnog djela, Policijska uprava Trebinje u 2023. ali ni u prethodne 2-3 nije imala ni jedno krivično djelo evidentirano trgovine ljudima, tako da ova problematika na području naše uprave za sada nije izražena. Zoran Andjuši, direktor Centra za socijalni rad, je podsjetio na najčešće oblike trgovine ljudima. Andjušić je naglasio da u našem gradu od pojava trgovine ljudima postoji samo pojava prosjačenja, i to najviše u toku turističke sezone. Najčešći oblici trgovine ljudima su seksualno iskorištavanje, odnosno primoravanje na rad i seksualna eksploatacija, trgovina organima, prinuda na prosjačenje i prinuda na sklapanje braka maloljetnih lica. Naš centar obilazi redovno jednu porodicu romske populacije, obavlja razgovor sa njom i
putem pružanja novčane pomoći uspio je da odvrati tu porodicu od takve aktivnosti. Sada imamo samo rijetke primjere prosjačenja i to najčešće od ljudi koji dolaze iz drugih gradova i opština, najčešće iz Mostara i Sarajeva. Podsjetimo, Svjetski dan borbe protiv trgovine ljudima obilježava se svake godine 30. jula, organizovanjem različitih akcija na međunarodnom, regionalnom i nacionalnom nivou sa ciljem sprečavanja ove pojave. Na području naše regije počela je preventivna kampanja Lako je brzinu smanjiti, koja će trajati do kraja avgusta. Kampanju realizuje MUP, Ministarstvo saobraćaja i veza, Automoto savez i Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske. Brzina je najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda, zbog čega su iz policije još jednom apelovali na sve vozače da poštuju propise. Na području policijske uprave Trebinje danas je počela preventivna kampanja Lako je brzinu smanjiti. Neprilagođena brzina je najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda, čije su posljedice, nažalost, ili teže tjelesne povrede ili smrtni ishod. Za prvih šest mjeseci ove godine u našoj regiji evidentirana je 161 saobraćajna nezgoda, od kojih tri sa smrtnim ishodom. Iz policijske uprave Trebinje apelujemo na sve vozače da poštuju ograničenje brzine. Pogotovo sada kada je vrijeme turističke sezone, kada je sezona i godišnjih odmora, velika je cirkulacija saobraćaja. Na putevima Istočne Hercegovine je definitivno pojačan saobraćaj s obzirom da smo mi tranzitna regija i svi nas koriste za krajnje destinacije, tako da definitivno apel za sve da se pridržavaju ograničenja brzine. Kolege iz Automotog zavoda će da me dodijele zelenu jelticu zbog toga što se savjestan vozač. Svako dobro. Prijatno. Tokom godine organizuje se više ovakvih akcija. Ovu preventivnu kampanju zajedno realizuju MUP, Ministarstvo saobraćaja i veza, Automoto savez i Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske. U sklopu kampanje pripadnici Automoto saveza dijelit će vozačima mirisne jelkice, simbolično crvene za one koji prekorače brzinu i zelene za one koji voze u skladu sa propisima. Preventivnog je karaktera akcija, zaustavljamo, družimo se s ljudima, objašnjavamo im šta sve u stvari može da se desi u slučaju prekoračenja brzine, u slučaju bilo kakvog pada koncentracije i sl. Kampanja Lako je brzinu smanjiti će trajati do kraja avgusta. U gradskoj upravi održana je konferencija za medije povodom predstavljanja turističkih potencijala i kulturnog nasljeđa Trebinja u Čačku. Predstavljanje se organizuje u okviru manifestacije Čačak prva prestonica kulture Srbije. Uz podršku Muzeja savremene umjetnosti, Kancelarije Srbije u gradu Trebinju, gradonačelnika grada Čačka, ostvarimo taj korak više i budemo jedini grad, gost, grad, partner gradu Čačku kao prestonici kulture u 2023. godini. Grad Trebinje izdvaja značajna sredstva iz budžeta za ovu namjenu i upravo smatramo da ovako velik broj prisutnih ljudi i danas u Trebinju dovoljno govori o tom da žele da vide sve one neke manifestacije koje smo pripremili. Trebinje ima priliku da predstavi nekoliko segmenata svoje kulture iz oblasti baštine, tu je Dučićeva zbirka i zaista ono što najznačajnije je baštini grad od Dučićeve zbirke, izložba koja je predstavljena u SANU, koja je predstavljena i u Akademiji nauka Republike Srpske i zaista je prilika da i u okviru nacionalne prestonice kulture Srbije bude vidljiva. Značajno je i da u okviru ovog predstavljanja publika može da se upozna i sa jednim izuzetnim festivalom Music and More, festival koji je prije 5 godina počeo u Trebinju, koji je zaista produkt trebinske kulture, govori o zaista izuzetnim manifestacijama koje grad ima i o muzici koja nastaje u ovom gradu i koja je zaista jedan poseban, raritetan segment kulture koju grad pruža. Muzičari koje vodimo, mi smo izdvojili nekolicinu sa celog festivala koji je šarolik
i predstavit ćemo Šarolik koncert klasične muzike u Čačku, tu će biti malo i džez i folk, a Niška banja topla voda. Evropska unija u Bosni i Hercegovini organizovala je u Trebinju raspravu na temu pravo na pravdu, a razgovarano je o reakcijama pravosuđa na prijave o nepravilnostima lokalnih izvršnih vlasti. Evropska unija je u Trebinju organizovala raspravu na temu pravo na pravdu, to jest reakciju pravosuđa na prijave o nepravilnosti lokalnih izvršnih vlasti. Ovo je peta debata ovog tipa po redu u lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini na centralnom nivou. Glavni cilj ovoga skupa je razmjena iskustava između građana i institucija vlasti, prvenstveno pravosudne, o funkcionisanju vladavine prava. Mi svi vrlo dobro znamo koji su prioriteti pred Bosnom i Hercegovinom kako bi napravila sljedeće korake u procesu integracije ka Evropskoj uniji. Međutim, bez obzira na zakone koji se usvajaju na nivou Bosne i Hercegovine, koji su jedan od tih ključnih prioriteta, također izuzetno je bitno, a Evropska unija će naravno na tome cijeniti napredak, je uspjeh, odnosno vidljivi i opipljivi rezultati u procesuiranju korupcije, organiziranog kriminala i svih oblika teških zloupotreba i kriminala na svim nivoima, prvenstveno u onim oblastima koje su od ključnog značaja za građane. Dajmano Žegović, viši istraživački saradnik za pravne poslove u Bosni i Hercegovini, je istakao da je cilj da se vidi šta muči građane u lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini i koji su kapaciteti pravosuđa da se izbore sa svim problemima koji tište lokalnu zajednicu. Transparency International, Balkanska istraživačka mreža, zajedno sa delegacijom Evropske unije organizuje niz sastanaka pravo na pravdu na lokalnom nivou, gdje je ideja da sa predstavnicima na lokalu, dakle predstavnicima pravosuđa, nevladnih organizacija, aktivista, medija i svih drugih udruženja građana, da razgovaramo o tome šta mori građane s jedne strane, dok s druge strane koje su to mogućnosti i koji su kapaciteti pravosuđa da se izbori sa svim problema koji tište lokalnu zajednicu. Današnjoj raspravi prisustvovali su i predstavnici Trebinjskog pravosuđa. U Trebinju je svečano otvoren 11. festival mediteranskog i evropskog filma, koji je na jednom mjestu okupio glumačke veličine iz regiona kao i brojne reditelje, filmske kritičare, producente. Ovogodišnji slogan festivala je Magija kina Trebinjskih Đardina. Dodjelom nagrada za izuzetan doprinos razvoju evromediteranske kinematografije u Trebinju je otvoren 11. festival mediteranskog i evropskog filma. Dodijeljen je i Zlatni platan glumcima Vladislavi Vladici Milosavljević i Filipu Šovagoviću, te prikazan grčki film Hamama. Sve izgleda zaista onako kako... Ljudi su mnogo govorili, jo, Trebinje, šta ima? E, kad dođeš, onda vidiš u stvari. Naravno, ja bih volila da vidim malo više, pa ću valjda opet neki drugi put doći, jer se moram brzo vratiti, ali ću otići još. Šta je ispalo čudno? Dučića sam čitala pre 2 mjeseca i to je bio znak da treba da dođem na ovaj festival također. Mislim, očigledno, znači kad ti ovako zapravo kao mucaš da govoriš, ne, znači kao u problemu si i ovoga, i ovo je stvarno nejako, mislio sam to kao visoko društvo, ali to sam zaboravio zapravo spomenuti, ne, ovo je stvarno visoko društvo i ne znam kako sam se našao ovdje, stvarno, mislim, za sebe. Nagrade ovim istaknutim umjetnicima i vlasnicima više od 120 uloga dodijelio je gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, koji je ovom prilikom istakao da je festival filma svojevrsni most koji povezuje Mediteran i Evropu, prošlost i budućnost, umjetnost i publiku. Ovo je velika čast za sve nas da dođu nama dragi ljudi, poznati ljudi širom i Mediterana i Evrope, da imaju tako lijepu sliku o Trebinju. Ono što je veoma značajno također, oni ne dođu sami, dođu sa porodicama, dođu sa njima dragim ljudima koji su i u drugim oblastima prepoznatljivi, sport, znači kultura, privreda, znači bukvalno sve je to povezano i upravo je ovo prilika da prezentujemo Trebinje u najboljem mogućem svjetlu. Umjetnički direktor festivala Peđa Milojević istakao je da su Kukurića vrtovi upotpunili 7. umjetnost, te dodao da je Trebinje veliko filmsko platno
i da vjeruje da je potrebno veoma malo želje i htjenja da naš grad postane veliki filmski studio. Ove godine 30 filmova iz različitih zemalja. Žao mi opet što ljetno vrijeme, večernje projekcije, vani smo. Puno dobrih programa se događa u isto vrijeme, ali mislim za svačiji ukus da će se nešto naći. Druženja ponovo sa glumcima i ove godine ćemo imati druženje na trgu sa njima. Festival, čiji ovogodišnji slogan Magija kina Trebinjskih đardina, trajeće do 5. augusta. Filmovi će biti prikazani u ljetnoj bašti Doma mladih, dvorištu Muzeja Hercegovine i na terasi hotela Leotar. Gala koncertom u amfiteatru Hercegovačke Gračanice u Trebinju je počeo 5. festival klasične muzike Music and More Summer Fest. Ovaj festival iz godine u godinu okuplja priznate profesore, muzičare, kompozitore, dirigente te studente klasične muzike iz cijelog svijeta. 5. Music and More Summer Fest svečano je otvoren gala koncertom u amfiteatru na Crkvini. Tatjana Ranković, osnivač i direktor festivala, zahvala je svima koji su pružili podršku i došli na koncert. Mnogo nam znači biti ovdje i stvarno pozdravljam sve ljude koji su došli, moji prijatelji, muzičari, naši studenti iz 21 zemlje, 4 kontinenta. To je stvarno veliki uspjeh za sve nas, jer nije to samo da ja organizujem, ne bi moglo ništa bez svih vas i vaše ljubavi prema muzici, tako da pustimo da muzika priča dalje. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, otvarajući festival klasične muzike, istakao je da ovaj festival predstavlja jedan od glavnijih stubova trebinjskog kulturnog ljeta i doprinosi prepoznatljivosti Trebinja na svjetskoj muzičkoj karti. Dame i gospodo, znače nam ovakve manifestacije. One obogaćuju kulturni život Trebinja, ali su i inspiracija za naše talente i kreativce. Trebinje je bogatiji za Steinway koncertni klavir, kojim ne mogu da se pohvale ni mnogo veći centri u regionu, zahvaljujući upravo svima vama, prije svega, koji ste u publici i podržavate vašim prisustvom ovaj festival, kao i našoj muzičkoj školi, čiji su učenici u ovoj godini osvojili 37 republičkih nagrada, što znači da njihovo rukovodstvo, profesori i stručni saradnici rade izvanredan posao. Ove godine bit će organizovano 8 koncertnih večeri u Trebinju, ali i u Čačku i Herceg Novom. Music and More Summer Fest trajeće do 14. augusta. To bi bilo sve za ovo izdanje emisije. Mi se vidimo i sljedeće subote. Do tada ostanite uz program Herceg Televizije.